Pesmom skoro da si me ubio. Težak zadatak od života si dobio. U sve dubine i visine posegao, smisao i besmisao, tanku liniju između života i smrti dosegao. Živote delio, ne delio i u mene prelio. Šta da radim s tim? Prolazi kroz kožu, kost, telo, celo, osjećam, saosećam, patim. Ne znam s tim šta ću. Grlo suvo, gušim krik, tresem se, plakaću. Za tobom, za njima, nama, svima. Da se ne zaboravi. Gospode, pomiluj, čutim urlik.